smo redar, mi sa starog mosta. Crvena armija, brigata rosa, naša se boza čuje do neba. Avanti veleš, brigata pjeva, naša se boza čuje do neba. Avanti veleš, brigata pjeva. Evo, nakon utakmice sa Olimpikom, gdje smo očekivali da ćemo pobijediti, svi smo bili po tom euforijom da ćemo sigurno pobijediti, međutim desilo se što se je desilo, ekipa nije odigrala na onome nivou što smo zamislili, međutim moramo se okrenuti utakmici protiv Turske, zaboraviti Olimpik i nastojati što prije da se vratimo u onu pobjedničku euforiju, to jest one tri utakmice prve što smo odigrali, odigrali smo dosta dobro, ja se nadam da i ako odigramo na tom nivou protiv Turska, u tešnju da ćemo mi sigurno slaviti. Živiš samo ti, Veleš, Mostar, redar mi, voca Veleš, avanti crveni. Što tiče utakmice s Olimpikom, mislim da smo u nekim segmentima podbacili tu utakmicu, nismo drugo povijem odigrali na našem nivou koje mi znamo. Imamo popravni što se toga tiče u nedelju odmah protiv Turske u Tešnju. Mislim da tu utakmicu trebamo igrati na najvećem maksimalnom nivou, da svi daju svoj maksimum i da se vratimo iz Tešnje sa tri bodova. Pa u nedelju gostujemo Tešnju, veoma jako ekipi i čeka nas vrlo teško gostovanje, ali mislim da ovu sedmicu smo dobro radili i svi se spremamo za tu utakmicu i očekujemo pobjedu, bit će teško, ali mislim da ćemo moći izaći kao pobjednici u toj utakmici. Trenutno situacija malo je Fajić osjetio lož, ali nije ništa komplikovano. Ja se nadam da će oni u subotu biti, ovi ostali su ok. Soza je čitavu sedmicu već trenira non stop i mislim da dolazi polako, dolazi nakon one povrede pred utakmicu sa Olimpikom. On je propustio dosta treninga i to se odmah osjetilo. Međutim, evo tokom ove sedmice igra, stalno trenira i on već polako dolazi u formu. Tako da nemamo neki bele problema, to su sitne sve povrede, ali mislim da ćemo imati kadar komplet u subotu, u nedelju. Što se tiče odbrane, mislim da vas da svaku utakmicu ulazimo sa 100% snage da svaku akciju zaustavimo. Što se tiče kolektiva, moramo poraditi na tome. Mora i odbrana i veza i napad biti sve zajedno u jedna cjelina. Mislim da možemo puno toga još uraditi. Što se tiče ostatka prvenstva, mislim da iz utakmice trebamo ići. Da se tako iskoncentrati, da sve utakmice probamo na najbolji mogući način znati. Pa utakmica je došla iznenada, pošto su oni na priprema i tražili su da odigraju s Veležom, tako da smo se brzo organizovali, otišli smo i dao sam više malo prostora igračima koji nisu igrali i oni su solidno odigrali prvo polovrijeme, međutim htio sam i drugo polovrijeme da igraju malo ovi igrači koji su igrali u subotu utakmicu, međutim oni su bili vrlo loši i oni, prvo polovrijeme je bilo 1-0 za nas, međutim u drugom polovrijeme oni su primili dva gola i tu imaju kritike, stvarno su odigrali na onom nivou. Šta se je desilo, da li su oni umorni poslovne utakmice sa Olimpikom, međutim oni su stvarno loše se pružili partiju, tako da sam totalno nezadovoljan sa drugim polovremenom u ovoj utakmici.